Poštovani gledaoci, dobar dan. Pred vama je nova pljevaljska scena. Njeni reflektori će baciti svjetla na dešavanja koja su obilježila proteklu sedmicu u gradu na Breznici. Epidemiološka situacija u našem gradu je stabilna. Najavljeno je otvaranje ugostiteljskih objekata. Izvjesno je da će život poprimiti neke pređašnje obrise, međutim, građani znaju da situacija ne samo na lokalnom planu govori u prilog tome da je neizvjesnost sada jedina izvjesnost. Da se ne može govoriti o smirivanju pandemije koronavirusa u Pljevljama govori podatak da je 175 oboljelih pacijenata, kao i da je ove nedjelje jedno lice preminulo. Pritom sve više i onih pljevljaka koji se sami liječe, odnosno ne vrše testiranje i ne traže ljekarsku pomoć, pa se njihova imena ne nalaze u spiskovima oboljelih. Dobre su vijesti što početkom naredne nedjelje počinju da rade ugostiteljski objekti i što je iz lokalne uprave nakon sastanka sa ugostiteljima najavljeno da će se maloj privredi pomoći kroz smanjenje lokalnih poreza i taksi. S druge strane, iz opštine Pljevlja niko ne pominje kada će biti isplaćena pomoć za koju su privrednici konkurisali još u avgustu. Kada je u pitanju liječenje oboljelih u Pljevaljskoj bolnici i domu zdravlja, pacijenti se i dalje žale na duga čekanja za preglede, kao i na neviđenu neorganizovanost. U prvom redu, oboljele najviše pogađa što se pregledi svima zakazuju isto vrijeme, pa čekanje u krugu doma zdravlja i bolnice ne može da bude kraće od nekoliko sati. Poseban je problem što se rezultati nakon testiranja čekaju i po 7 dana. Pored ovih primjedbi, žalbe se odnose i na obaveznu kupovinu lijekova u vrijeme boravka u bolnici, a prije nekoliko dana jedan od pljevljaka nam se požalio da su njegovu majku 7 dana liječili od koronavirusa da bi potom stigao rezultat da je negativna na pomenuti virus. U narednim danima ostaje da se vidi hoće li broj oboljelih i dalje da se smanjuje ili će se možda sa početkom rada ugostiteljskih objekata broj oboljelih uvećavati. Rudnik uglja je postao sigurna kuća za pljevaljske lokalne funkcionere. Nakon bivšeg potpredsjednika opštine, utočište u pomenutom preduzeću, sada je pronašao i prvi čovjek još uvijek vladajuće lokalne političke strukture. Javnost već zna ko će na toj listi zauzeti treće mjesto. Predsjednik opštinskog odbora pljevaljskog DPS-a Vladimir Linković u narednom periodu bit će zaposlen u rudniku uglja. Milinković je u ponedjeljak 26. oktobra napuniti 64 godine, ali mu to neće biti smetnja da zasnuje novi radni odnos u najjačoj pljevaljskoj kompaniji. Za sada nije poznato na kojoj će poziciji raditi Milinković, ali je sasvim jasno da u DPS-u koriste posljednje dane vlasti da što bolje uhljebe svoje kadrove. Milinković ni sada nije bio bez posla, zvanično je zaposlen u poreskoj upravi gdje je tokom proteklog perioda primao platu 466 evra. Pritom bio je član borda direktora rudnika uglja i je primao novčanu naknadu u iznosu od 1370 evra. Vladimir Milinković je imao i novčanu naknadu za rad u DPS-u u iznosu od 290 evra. Ukupno, tokom prošle godine, Milinković je prema objavljenim podacima u njegovom imovinskom kartonu ostvario prihod od 26.460 evra. Prije Milinkovića u rudniku je zaposlen nekadašnji potpredsjednik pljevaljske opštine Ljubiša Ćučić. Ćučić je uposlen u sektoru za nabavke, a imajući u vidu da je Milinković ekonomista, njegovo novo radno mjesto će najvjerojatnije biti u sektoru financija. Prema našim saznanjima i aktualnom predsjedniku pljevaljske opštine Igoru Goluboviću čuva se mjesto u rudniku uglja jer je sasvim izvjesna njegova smjena u narednom periodu. Opština Pljevlja plaća 815.000 evra po osnovu kamate za od elektroprivrede nezakonito naplaćenu ekološku naknadu iz 2008-2009. godine. Trenutna ekološka naknada je niska, a u vrijednosti pomenute kamate značajno bi se moglo uticati na poboljšanje kako ekološke, tako i demografske slike naše opštine. Opština Pljevlja će, usled nezakonite naplate ekološke takse, u iznosu od 2,5 miliona morati da vrati elektroprivredi 3 miliona i 300 hiljada evra. Ekološka naknada je naplaćena u periodu 2008-2009. godine, a sud je 2017. godine donio presudu da Pljevaljska uprava, pored glavnice od 2,5 miliona, plati i kamatu u iznosu od 815 hiljada evra. Iz elektroprivrede su tokom sudskog postupka tražili kamatu od 1 700 hiljada, ali takav zahtjev nije prihvaćen. Danas se suočavamo sa još jednim problemom. Podsjećam da je prethodni gradonačelnik iz redova DPS, odnosno prije Đačića, Filip Vuković, donio, odnosno predložio odluku koja je usvojena o uvođenju ekološke naknade koja je kasnije proglašena neustavnom,
Danas imamo situaciju da opština Pljevlja od ekološke takse koju dobija jedan dio mora da vrati na kontu povraćaja Elektroprivredi Crne Gore prethodne. Tako da u naredne dvije godine efekti od ove ekološke takse neće biti u punom kapacitetu. I imamo danas jednu skandaloznu odluku da Elektroprivreda Crne Gore nije pokazala ni taj stepen razumijevanja i solidarnosti prema opštini Pljevlje i građanima, odnosno gradu gdje posluje, da nije mogla da oprosti ni kamatu koja je preko 800.000 eura. A i tih 800.000 eura bi značilo, jer od onih 100 miliona koje je Duško Marković obećao prošle godine, realizovao je nekih 450.000 i to je za ovo upravo što se radi u centru grada, fasade, da bi se napravili energetski efikasni objekti. E, zamislite, 800.000 eura, to je dupli taj iznos koji bi mogao biti iskorišćen na jednom širem prostoru. Ali očito Elektroprivreda Crne Gore i rudnik uglja Pljevlja su jedan presedan i u međunarodnoj praksi, jer pogledajte, širom Evropske unije, u svim savremenim i civilizovanim zemljama, svaki onaj privredni subjekt koji je zagađivač, koji posluje u nekoj lokalnoj sredini, pokazuje visok stepen solidarnosti, pomaže sportske klubove, ulaže infrastrukturu, a da ne pričam, makar ispunjava svoje obaveze. Vi imate i drugog zagađivača, rudnik uglja Pljevlja, koji ne ispunjava svoje obaveze. I danas za posljedicu imate ovo što vidimo upravo ovdje sa ove pozicije, dakle, jedan grad koji je izuzetno u kontinuitetu i ne godišnje, nego decenijski ugrožen. Dakle, imamo ovakvu demografsku sliku, imamo raseljavanje, imamo jednu potpunu neprivrednu stagnaciju, nego jedan debeli minus koji iz godine u godinu se produbljuje. I zaista, ja očekujem od nove vlasti, od nove vlade Crne Gore, da će imati potpuno drugačiji strateški pristup, dakle, prema ovom problemu, i da će se povlačiti jedni odgovorni, jasni potezi koji će u najkraćem roku uspostaviti Pljevlja kao jednu prihvatljivu sredinu za život u smislu zdravlja, u smislu ekoloških standarda koji će se na neki najbolji mogući način po međunarodnim standardima uspostaviti kako bi ovdje moglo se normalno živjeti. Ropčanin ponavlja raniji stav da je sadašnja naplata ekološke naknade od Elektroprivrede, rudnika uglja i rudnika olova i cinka Šupra Stijena zakasnila. On navodi da je naknada trebala da se naplaćuje prije 30 godina i da bi se mnogi problemi uz pomoć tog novca riješili. Prilikom donošenja odluke o naknadi za unapređenje životne sredine u Pljevljima, mi smo imali određen kritički osvrt na samu sadržanu odluke u pogledu njene visine. Dakle, ona je izuzetno niska. Ona možda i ne bi bila niska da je donešena blagovremeno, na vrijeme. Dakle, vi imate ovdje jedan trend potrebe za takvom jednom odlukom još od 90. godina. Međutim, Demokratska partija socijalista je iz izbornog ciklusa u izborni ciklus samo vršila obećanja u ekološkoj taksi koja je ostala mrtvo slovo na papiru i krasila je samo predizborne stranice programa Demokratske partije socijalista. A suštinski nije ništa donešeno. U onom momentu kada je pritisak javnosti bio ogroman, i vi znate i dobro je poznato da je predsjednik opštine iz redova DPS-a Mirko Đačić podnio ostavku iz takvog jednog razloga i zbog pritiska javnosti i unutra i spolja, oni su bili prinuđeni da donesu jednu takvu odluku. Međutim, ta jedna odluka je takve sadržine da nije dovoljna u iznosu i u procentu u pogledu opterećenja zagađivača da ispuni sve ono što je potrebno u godinama zapostavljanja iza nas. Dakle, šta to znači? Dakle, da je od 90. godine, da je po 2 miliona bilo od ekološke takse, Pljevlja bi do sada skupila 60 miliona eura. Od tih 60 miliona eura mogla bi da se završi i toplifikacija, mogla bi da se obezbijede financijska sredstva za energetski efikasne objekte na cjelokupnoj teritoriji grada. Dakle, siguran sam da bi se od tih sredstava uradili brojni infrastrukturni projekti kada je u pitanju vodosnabdijevanje, zamjena azbestno-cementnih cijevi. Dakle, i stvorila jedna potpuna ekološka slika. I možete zamisliti da danas iz ove pozicije, dakle, koliko bi Pljevlja u privrednom, ekonomskom, turističkom, da kažemo, smislu bila naprednija, bolja i bila jedno mjesto za bolje uslove za život. Tokom prošle godine Pljevaljska opština i Elektroprivreda su postigle sporazum da se obaveza od 3 miliona i 300.000 evra izmiri do 2028. godine, odnosno u 10 jednakih rata. Nedavno je predsjednik opštine Igor Golubić saopštio da su već izmirene dvije rate u iznosu od 640.000 evra. Na osnovu laboratorijskih rezultata od 20. i 23. oktobra voda sa postrojenja Pliješ i Breznice nije za piće.
Takve okolnosti u našem gradu su uobičajene, a građani pitku vodu dobavljaju sa njima dobro poznatih izvora u gradu i van njega. Da svaka padavina zamuti izvorišta sa kojih se pljevlja sadbijaju vodom, govori podatak da voda sa izvorišta Pliješ i Brezica nije za piće. Kako je saopšteno iz lokalnog preduzeća Vodovod, takvo stanje je potvrđeno mjerenjima od 20. i 23. oktobra. Kada je u pitanju vodosadbijevanje, stanovnici naselja Guke jedino mogu biti bezbrižni jer piju vodu sa izvorišta Jugoštice. Sami pljevljaci već decenijama najčešće vodu za piće donose sa izvorišta Vodenice u gradskom parku ili sa česme manastira Sveta Trojica. Oni koji ne mogu da vodu donesu sa okolnih izvorišta prekuvavaju vodu iz gradskog vodovoda ili je kupuju u trgovinama. Svakako, usled teške financijske situacije, najviše oni koji vodu donose sa obližnjih izvorišta. Dopremanje vode za one građane koji su oboljeli od koronavirusa je poseban problem, jer ne postoji organizovana služba koja pacijentima koronavirus doprema pomoć. U svakom slučaju, pljevljaci će najvjerojatnije još dugo vremena posle svake jače kiše ili topljenja snijega odlaziti za vodu na izvorište Vodenice ili u trgovinu. Za sada nema naznaka da će se ozbiljnija sredstva uložiti za rekonstrukciju vodovodne mreže ili u zaštitu izvorišta. U Pljevljima je u proteklih godinu dana broj radnih mjesta značajno opao. Mnoga preduzeća u kojima je prosječna zarada bila ispod republičkog nivoa su ugašena. Sve to je doprinijelo da se, statistički gledano paradoksalno, prosječna zarada na lokalu uveća. Lošoj ekonomskoj slici svakako doprinose i okolnosti vezane za koronavirus. Podaci Mostata pokazuju da je u Pljevljima za posljednje godinu dana smanjen broj zaposlenih za oko 700, odnosno da trenutno radi svega 5063 radnik. Kada je u pitanju prosjek zarada, on je značajno porastao, tako da je prosječna pljevljska plata 550 eura i veća od prosječne podgoričke plate za 3 eura. Prosjek zarada u Crnoj Gori jedino je veći u Tivtu. Iz opštinske organizacije Unije slobodnih sindikata upozoravaju na činjenicu da je došlo do gašenja radnih mjesta u onim preduzećima koja teže posluju i gdje su plate niže, pa je to uslovilo da prosjek zarada poraste. Ono što smatram da je bitno napomenuti jeste da iz godine u godinu opada broj radnih mjesta opštine Pljevlja. Znači, to je veoma važna činjenica i zajedno nas, sve pljevljake, treba da zabrine. Znači, ljudi koji se nalaze na odgovornim funkcijama, to jeste što se tiče države i lokalne samouprave, najhitnije treba da preduzmu korake kako se to ne bi u narednom periodu dešavalo, odnosno kako bi povećali broj zaposlenih, a smanjili broj nezaposlenih. Što se tiče konkretno podataka Mostata za prethodnu godinu, broj zaposlenih opštine Pljevlja iznosio je 5851, dok prema istim podacima u ovoj godini iznosi 5063. Što znači da smo u odnosu na prošlu godinu nekih 700 i više radnika ima manje zaposlenih u opštini Pljevlja. Čak što više, prema podacima Biroa rada za prošlu godinu, isto prema podacima Mostata, imali smo ispod 2000 nezaposlenih. Trenutno imamo blizu 2400 nezaposlenih u opštini Pljevlja. Važno je također napomenuti, poredeći sa nekim prethodnim periodom prošlog vijeka iz 80. godina, kada smo u Pljevljima imali nešto više od 12.000 zaposlenih. Poredeći sa ovom situacijom današnjom, to je znači izgubili smo polovinu tih radnika. Sekulić kaže da su trenutno uslužene djelatnosti najviše na gubitku, kao i da su u ovom sektoru plate najniže. On tvrdi i da se ovom sektoru mora što prije pomoći. Sljedeće, pad zaposlenosti u posljednje vrijeme najviše se desio u uslužnim djelatnostima. I smatram da podhitno država treba da reaguje po tom pitanju kako bi se čuvali biznis naših preduzetnika u opštini Pljevlja, kako bi se čuvali ujedno radna mjesta na tim poslovima koje se organizuju u uslužnim djelatnostima. Što se tiče prosječnih zarada opštine Pljevlja, znači, poredeći sa ostalim gradovima i sa prosjekom državi koji trenutno iznosi 523 eura, znači, mi imamo prosjek iznad državnog prosjeka. Znači, to jeste bitna činjenica da smo posle Tivta opština koja ima najveći prosjek u Crnoj Gori. Ali samim tim sve to dovodi u pitanje
sam pad broja zaposlenih u opštini Pljevlja. Kada je u pitanju prosjek zarada u rudniku uglja, on iznosi 713 evra, u termoelektrani 850, a u sektoru sagrijavanja sa električnom energijom čak 944 evra. Pritom prosjek plata u rudniku olova i cinka, šuplja stijena se kreće oko 700 evra. U sektoru rudarstva i energetike radi trenutno oko 1300 radnika, pa zarade iz ovog sektora značajno podižu prosjek na nivou opštine. Međutim, plate u ugostiteljstvu i trgovini značajno su niže u Pljevljima nego u centralnom ili južnom dijelu Crne Gore. Plate u lokalnoj upravi i lokalnim preduzećima također nisu za pohvalu. Položaj Srpskog nacionalnog korpusa u Crnoj Gori najbolje oslikava situacija u najsjevernijoj crnogorskoj opštini. I pored činjenice da prema posljednjem popisu Srbi u Pljevaljskoj opštini čine više od polovine ukupnog broja stanovnika, Srba nema na mjestima gdje se donose važne odluke. Da li će se nešto promijeniti? Hoće li većinski narod konačno ostvariti neka od svojih zagarantovanih prava? Te da li neki ljudi imaju pravo kada kažu nova vlast, nova nafaka? Iako se u Pljevaljima na posljednjem popisu stanovništva 2011. godine 57% stanovništva izjasnilo da pripada srpskom narodu, u gradu na Breznici i na jednoj direktorskoj ili sekretarskoj funkciji nema Srba. Praktično od predsjedničkog mjesta u opštini pa sve do direktorske pozicije u nekoj seoskoj školi, kadrovi su iz redova crnogorske i bošnjačke zajednice. Neki od tih kadrova dolaze iz DPS-a, neki iz bošnjačke stranke, a neki iz socijaldemokrata, ali je za sve zajedničko da nisu Srbi. Posljednji direktor iz reda srpskog naroda su bili direktor bolnice Mišo Dakić, koji je sa te funkcije smijenjen 2012. godine, i direktor osnovne škole Boško Buha Miodrag Vakirević, koga je 2016. godine smijenio tadašnji ministar prosvete Predrag Bošković. S druge strane, kada su u pitanju ispostave državnih organa, kao što je filijala Poreske uprave, tamo je direktor Dino Katana, direktor Pljevaljskog zavoda za zapošljavanje Sabi Čirlija, direktor Pljevaljske bolnice Eduard Lalović, doma zdravlja Ilhan Tursumović, u centru za rad i socijalno staranje je direktorica Branka Danilović, dok je u domu za stara lica direktorica Mersida Aljićević. U gradskim i seoskim školama isto tako nema Srba među direktorima. Direktorica gimnazije je Ljiljana Bajčetić, a direktor srednje stručne škole Miljan Mitrović. U osnovnim školama situacija je prilično slična, jedno što u ovom slučaju dominiraju kadrovi socijaldemokrata, koje je u protekle 4 godine protežirao ministar Damir Šehović. Tako iz ove partije direktorske pozicije pokrivaju Ervin Čorbo, Albin Kondo i Almina Škodo. Srbi u Pljevljima i širom Crne Gore su prethodnih godina i decenija bili izloženi brutalnoj sistemskoj, samim tim i višestrukoj diskriminaciji. Dobro je poznato da je prosto teško nabrojati sve sfere društvenog života u kojima se ta diskriminacija sprovodila. Od obrazovnog sistema, preko sfere medija, kulturnog života, čak je bilo diskriminacije kada je u pitanju zdravstvena zaštita srpskog naroda u Pljevljima i širom Crne Gore. Pogotovo je bila izražena i opterećujuća i nepodnošljiva za srpski narod bila diskriminacija po pitanju zapošljavanja. Bojović kaže da je veliki problem u tome što Srbi ne mogu da dođu do bilo kakvog zaposlenja, već su prinuđeni da napuštaju svoja vjekovna ognjišta i odlaze u druge sredine. Znamo svi da Srbi nisu imali ni približno jednak tretman i da su djelovali kao građani trećeg reda kada su konkurisali za posao u državnim organima, ustanovama i javnim preduzećima. Mi smo se suočili sa tom diskriminacijom kao narod i pretrpjeli smo ozbiljne posljedice i podnijeli najveće moguće žrtve zbog toga što se nismo odrekli identiteta i vjere svojih predaka. Također, svi dobro znamo, u našem gradu postoji veliki broj ljudi koji su ušli u srednje i u pozne godine, a da nikada nisu imali priliku, samo zbog toga što su Srbi, da se zapošljavaju pod jednakim uslovima kao i drugi, da imaju normalan posao i normalan život i da oforme svoju porodicu. Mi smo svedoci da je evo i u ovom postizbornom periodu, kada se praktično dešava jedna prelazna faza i kada se očekuje konstituisanje nove vlade Crne Gore, DPS garnitura je pribjegla partijskom zapošljavanju, zapošljavanju svojih partijskih aktivista u državnim organima i državnim preduzećima, opet po obrascu
diskriminacije srpskog naroda. Pored činjenice da u Pljevljima nema Srba na upravljačkim pozicijama, zanimljivo je da se u Pljevljima na mnogim važnim pozicijama nalaze lica iz drugih sredina. Tako je predsjednik borda direktora Rudnika uglja Aleksandar Mitrović iz Podgorice, direktor termoelektrane Luka Jovanović iz Nikšića, a direktor uprave za šume Nusret Kalač iz Rožaja. Iz Pljevalja i duži niz godina nije načelnik policije. Trenutno tu funkciju obavlja Dragan Slavulj, koji je široj javnosti poznat po primjeni sile prilikom progona nekadašnjeg vladike Mileševskog Filareta i primjeni sile prilikom protestnih litija s kraja prošle i tokom ove godine. Pa evo ja već godinama, da ne kažem možda čak i decenijama, postavljam pitanje što se to dešava sa Pljevljima u svakom smislu, razvojnom, privrednom i kadrovskom. Kako to Pljevlja zaostaju na o napredovanju, a ja bih rekao zašto to Pljevlja nazaduju u svakom smislu, privrednom, razvojnom, demografskom, kako to u tom nekom kadrovskom smislu. Kako je moguće prosto kao da Pljevljaci nemaju svojih kadrova, kao da nemaju intelektualaca? Ni na jednom odgovornom mestu nema Pljevljaka. Recimo, Pljevljaci ne mogu da budu, nemaju svog stručnjaka da upravljaju šumama. Uvozimo rukovodstvo da nam gazduje šumama. Na svako odgovorno mesto dolazi čovjek sa strane da upravlja određenim. Pljevljaci ne mogu da imaju načelnika policije, Pljevljaci ne mogu da imaju direktora Rudnika uglja, Pljevljaci ne mogu da imaju direktora termoelektrane. I onda se postavlja pitanje zašto mi tako uspešno nazadujemo u svemu tome. Ja mislim da Pljevlja ne treba niti traže da ih neko drugi razvija. Mi samo tražimo da se razvijaju potencijali Pljevalja. Zašto ova cementara nije napravljena i urađena? Zašto je uvezene tolike količine cementa za izgradnju ovog autoputa koji ide, a ne znam gde ide i odakle, možda od nigde do nikud? I koja je svrha na takav način? Zašto se uopšte Pljevlja ne pitaju o tom nekom razvoju Pljevalja? Iz Demokratskog fronta poručuju da će u narednom periodu situacija da se mijenja i da će uz ekonomski oporavak biti ispravljene i nepravde oko zaposlenja. Ono što je veoma važno u ovom trenutku reći jeste da srpski narod zasigurno od nove vlasti u nekoj novoj političkoj realnosti očekuje da se za tom diskriminacijom prestane, da se obezbijede jednostavno i pravda i jednakost svih pred zakonom i da i pravda i jednakost svih bude osnovni princip na kojem će funkcionisati nova vlast u Crnoj Gori. Pogotovo mislim da je od značaja za srpski narod da se obezbijedi da oni mogu da se zapošljavaju pod jednakim uslovima kao i drugi, kako bi počeli da normalno žive. Također mislim da je veoma važno naglasiti da je za Pljevljake i za Srbe u Pljevljima važno i za sve građane ovoga grada i za sve građane Crne Gore, da se Crna Gora konačno ekonomski počne da povezuje i da se infrastrukturno povezuje sa najbližom državom Srbijom. Iz razloga što će se u takvoj jednoj realnosti, koja je za sad bila ograničena ili sprečavana iz ideoloških i potpuno nerazumnih razloga, obezbijediti realizacija projekata koji trebaju da omoguće otvaranje novih radnih mjesta. Dakle, nova radna mjesta su prijeko potrebna. I uz to, naravno, ili prije svega, Srbima je veoma važno da im se omogući da se njihova djeca školuju na srpskom jeziku, a isto tako i da se sačuva status Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, njen vjekovni kontinuitet i da se obezbijedi, naravno, očuvanje statusa i Mileševske eparhije kao simbola jedinstva Srpske pravoslavne crkve. Poštovani gledaoci, kraj je i ovog izdanja Pljevaljske scene. Sljedeće viđenje pod svjetlima iste scene zakazujemo za tačno nedjelju dana. Doviđenja.